أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Draga braćo i sestre, Allah nas stvorio, On je naš gospodar i On stvorio čovjeka za neki svrh. I zato Allah nama dao potpuno sloboda da možete raditi dobro djela, isto možete raditi loša djela. I na kraju svaka duša ukusi smrt. I poslije smrt postoji drugi život. I život poslije smrta je jedan stvarnost i Islam nama nauči i Islam nama kaže da će svaka duša će biti odgovorna kod svog gospodara. I zato Allah nama pokazao pravi put i rekao ko ide na ovo putom, on će dobiti Božje zadovoljstvo, Božje blagodat, Božje nagrada. I oni koji budu neposlušni, oni koji odbijaju Allahove zaslanici i oni koji su vodili svog života kao životinje, nisu bili poslušni Boga, onda Allah kaže za njih će čekati kazna na sudnji dan. Islamskom terminologiji mi zovemo džennet i džahannam. Džennet to znači mjesto gdje će živjeti ovi ljudi koji su dobili Božje blagodat, koji su uspjeli, i u džahannam će ići oni koji za ovo ispit nisu položili svoje račune. I nije samo Islam, kod ostale vjere isto se nalazi da postoji drugi život. Ima neke religije kao Hindusa, kod njih se nalazi da je duša kada završi jednom životu i poslije se ista duša dobi oblik u formi, može bude kao životinja, može bude opet čovjek. To znači oni misli da duša počene kao pravi jedan lanac, jedan red i Allah ako njih kazni, onda može da napravi taj čovjek za sljedeći život, može da on bude kao mrava, ali može bude čuko, može bude bilo koje životinje. Ali Islam potpuno odbija ovakva vrsta vjerovanje da čovjek će biti u formi drugi život i Islam odbija reinkarnacije. Islam nama nauči da svaka duša je samostalna duša i poslije smrt ta je duša nema nikakve veze sa šta se tiče život na ovom svijetu, nego on ide na drugom svijetu. U časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama uputio. I kada čitamo časni Kur'an imamo nekoliko ajeti koje govori za džennet i za džahannam i to znači ovo je stvarnost i nekoliko ajet postoji gdje je rečeno šta će ovi vjernici dobiti u džennet, kakva će biti nagrada i isto je rečeno
za oni koji idu u džahannam, kakva kazna ni čekati. I sada dolazi ovo pitanje, da li ovo život koje postoji poslije smrt, da li će biti isti kao mi vodimo na ovom svijetu, ili taj život će biti duhovni i neki drugi vrsta život ćemo mi voditi tamo. Ovo je jedan bitan pitanje. Časni Kur'an i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem nama potpuno objasnio za ovo predmet. I nama je bilo rečeno da ovo je život je takav da mi uopšte ne poznamo za taj život koji postoji, koji čekaju za nas. Mi ćemo inshallah objasniti ove stvari sa pomoć od Božje riječ, časni Kur'an i od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. I na ovo doba što je Allah poslao Imam Mahdi, običani Mesija alejhisselam za nas, i za njega bio rečeno da on će podijeliti bogatstva, blagodat i ljudi neće uzeti. Obično hođe oni tumači ovi predskazanje da Imam Mahdi i običani Mesija on će podijeliti ovo svjetska bogatstva. Ali oni nisu shvatili, ljudi koji dolazi od Boga, oni uvijek podijeli duhovno bogatstvo. I to je duhovno znanje. I danas što ćemo mi vama objasniti stvari, to su potpuno izpisani od običani Mesija alejhisselam i njemu Allah dao toliko mudrost da sve stvari koje su bili teško za ostali ljudi, njemu bio jednostavnije i onda on objasnio ove stvari kako treba da se objasni. I džennet i džahannam, kao smo rekli, i ovo termini što je Allah koristio u časnom Kuranu, to je metafor. To znači tamo nema život kao ovdje. Recimo, obično muslimani i njihove hođe, kada čitamo ili slušamo njihove govore, oni pričaju takve priče da u džennet kao da će biti samo ovo rijeke od mlijeko, od meda, meso će biti toliko koliko neko želi, i onda isto koristi oni taj termini kao hurije i da oni vjernici oni će čekati kao da oni imaju isti iznos i isti kontakt sa ženama kako je na ovom svijetu. Ali ovo riječ hur je arapski riječ koja ne pripada ni ne muško ni ne žensko. I časni Kur'an kada je koristio ovi termini i kada je rekao za taj vrsta život, tamo nema ni muški pol, nema ni ženski pol. Tamo je samo duše. I duša nema muški pol ili ženski pol. I kada mi čitamo časni Kur'an, i časni Kur'an kaže ja ayyatuhan nafsil mutmainna turji'i ila rabbike raziyatam marzija. Ovdje je rečeno o duša smirena, vrati prema svog gospodara, turji'i ila rabbike. Ovdje je koristin ženski rod, kao ti vratiš svom gospodar. Ako bi je muški rod, treba da kaže turji'i ila rabbika, ali rečeno turji'i ila rabbike raziyatam marzija, ti budeš zadovoljan sa svom gospodaru i on bude zadovoljan s tobom. I onda dalje je rečeno fadhuli fi ibadi, uđi među robovi moji i uđi u džennet moj. I robovi moji ovdje je muški rod. To znači prema časni Kur'an nema nekva razlika šta se tiče za ovo duša. I mi ćemo objasniti ovi sve stvari sa pomoć od časni Kur'an i kako je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao. Prvo, ovo je poruka prema svima koji misli da oni neće biti odgovorni. Allah kaže afa hasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilayna la turja'un fata'ala Allahul malikul haq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Surat Al-Mu'minun ayat 116 i 117. Allah kaže jeste li vi onda mislili
da smo vas mi bez svrhe stvorili i da nećete biti vraćeni nama. To znači čovjek je stvoren za svrh i taj svrh je da on mora da bude poslušan prema svog gospodara. I onda Allah kaže, uzvišen neka je onda Allah istinski vladar, nema Boga osim njega, gospodar časnog arša. I na koje stanje ćemo biti izvedeni poslije smrti? Ovo je taj pitanje, da li ovo obično što ljudi pričaju da ćemo biti izvedeni na isti formi, onda nije bio potrebno da Allah odvoji duša od tijela. Naprimjer, ako je tamo će biti ista forma života, isto da ljudi uživaju, da jedu, piju i imaju isto žene kao ovdje, i onda nije bio nikakva razlika šta se tiče život na ovom svijetu i na drugom svijetu. I onda uopšte nije bio potrebno da Allah odvoji duša od tijela. I smrt se zove kada duša napusti tijela. I kada duša napusti tijela, to se zove smrt. I onda duša kada ide, onda tijela ne vrijedi. I prema časni Kur'an, duša će dobiti ponovo neki drugi oblik. Duša ne može bude bez tijela. I duša će dobiti neka druga vrsta tijela, duhovna tijela, i onda će prođe jedan dugi period koga se mi zovemo alme barzah, to znači međusobne stanje. Kada duša čeka od smrta do sudnjeg dana. I časni Kur'an nama uputio prema tome isto. I poslije smrt, kada, kao smo rekli, ne može, ako tamo bude isti tjelesni život, onda zašto bi je potrebno da Allah odvoji duša od tijele? Jedna stara žena došla kod časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ona pitala, o poslaniče, da li ja ću moći da idem u džennet? I časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem volio nekad da se šali. Onda on rekao, stare žene ili stare neće ići u džennet. I ona je vratila, počela plakati. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem najvjerovatno bio negdje zauzet i čim on saznao, odmah poslao poruku i rekao njoj da ne briniš, u džennet svi će biti mladi. To znači najbolje izgled i pogled od čovjeka će biti u džennet. I nema, ako je, na primjer, ako je na ovoj formi, na koje forme čovjek napusti ovo svijet, većina kao stare godine, onda ako na isti forme mi oživimo ponovo, onda šta će biti? Džennet neće biti džennet, tamo će biti kao jedna, onda treba neka bolnica, ako svi stari na isti način idu. Zato tamo će biti potpuno drugačije. I kada mi čitamo ovo Božje riječi, Allah kaže, nahnu kaddarna bainakumul mauta wa ma nahnu bimasbukin ala an nubaddila amsalakum wa nunshiakum fima la ta'lamun wa laqad alimtumun nash'atal ula falawla tazakkarun. Allah kaže, mi smo odredili smrt među vama i nas ništa ne može spriječiti da promijenimo vaše oblike i da vas uzdignemo u obliku koje vi ne znate. Subhanallah. Allah kaže, va nunshiakum fi ma la ta'lamun. Da vas uzdignemo u obliku koje vi ne znate, a vi ste zaista znali u prvom stvaranju, zašto onda ne primite savjet? Vi znate kako je Allah stvorio vama na prve stvaranje, ali Allah kaže da vi uopšte ne znate
da vas uzdignemo u obliku koji vi ne znate. Ovo su Božje riječi. Ako mi kažemo da mi znamo kakva vrsta će biti život i kako ćemo tamo živjeti, i onda Allah kaže vi to ne znate. To znate, nama Allah nije dao taj čula. Mi ne možemo da shvatimo taj stvar. I zato mi ne možemo da stignemo i onda ne možemo da shvatimo, zato što nije bio nikad da neko otišao kod Boga i onda je vratio i onda on nam objasni kako je to je bio. Zato među živi i među mrtvima je barzah i kao jedan zid i oni ne može da prođe, mi ne možemo da idemo i zato ne možemo da znamo potpuno. I Allah kaže vi to ne znate na koji oblik mi ćemo vas na drugom svijetu, na koji oblik mi ćemo vama dati, na koju farma vi ćete izgledati. Ali Allah nama dao neki primjeri, neke stvari, mi možemo da shvatimo nešto, ali ne možemo da saznamo potpuno i da razumijemo taj predmet potpuno. I Allah kaže ma halkukum wala ba'sukum illa ka nafsim wahida. Vaše stvaranje i vaše oživljanje isto su. To znači kako je Allah nama stvorio. I onda kada mi vidimo kako je Allah stvorio čovjek. Prema časnom Kur'anu čovjek nije stvoren odjednom. Kao da Allah uzio blato i tamo nešto pohnio i onda tamo postao kao jedan živa bića, jedan čovjek. Ne. Čovjek je stvoren prema Božjem planu. I Bog kada planira, on je najbolje planira. I njegov plan traje. Ali kada on završi, to bude nešto vanredno, onda nešto bude potpuno lepše i bolje. I čovjek stvoren prema Kur'an jedan dug period. I naučnici kažu to je trajao 1 biliona godina. I Allah kaže vi treba da razmislite kako je Allah stvorio vas prvi put, na isti način on će vas stvoriti na drugi život. I kako je Allah stvorio prvi put? Allah kaže huvallazi yusavvirukum fil arhami. Razmišljajući u rađanju djeteta iz jedne ćelije, nalazimo sljedeći kuranski ajet koji kaže pogledaj, on je taj koji vas u maternicama različito oblikuje kao on želi. To znači Allah kada je stvorio čovjeka i prije taj faza koja je trajao nekoliko milijone godine, možda 1 bilion godina, i sada taj proces se Allah vodi u rok u 9 mjeseci. U rok 9 mjeseci se Allah završi taj sve proces. Zato Allah kaže da biste razumili drugo stvaranje, treba da razumijenimo način kako beba poprima oblik u maternici svoje majke. Ove forme privedeno trebaju samo 9 mjeseci da se razvije. Kao sam rekao da ovo traje sada toliko skraćeno vrijeme. Kur'an kategorički tvrdi da će duše kad bude oživljene govoriti jedan drugoj. To znači ovo sada period poslije smrt koje se zove kao barzah, ovo će trajati toliko dugo da poslije Kur'an kaže da duše onda one pričaju međusobno i duše Kur'an kaže i duše će pričati i nastojeći da odredete
koliko su dugo ostale na zemlji. To znači zemlja je već puno daleko, taj život na zemlji je puno daleko i sada duše pričaju međusobno, ovo su Božje riječi, koliko smo ostali na zemlji. Neki će reći, ostali samo jedan dan. Toliko bio daleko vrijeme, oni će reći jedan dan, dok će drugi reći čak i manje od dana. Allah će onda reći, ne, čak to nije tačno. Drugim riječima, Allah će reći, vi ste ostali na zemlji mnogo manje nego što računate. Što je udaljenost zvijezda veća, one izgledaju manje. To znači, ovo je taj period za života i za duše i na tom period duša se prema. Naprimjer, kao beba se preman za svoje rođenje i dok ne bude potpuno završen, taj beba ne može da izađe. Osim ako su neki bebe koji su rođenije sa neki bolest, neki invalidi, nešto i tako će biti sa dušama. I zdrava duša će biti potpuno kao jedan zdrav beba. Recimo u maternici kada bude zdrava beba i ljekari kada završi ultrazvuk i onda oni majka njoj bude toliko lijepo da kažu alhamdulillah zdravo, dobro, ali ako je slaba beba, ako je bolesna, ono neće dati dobro znakovi. I prema časni Kur'an, ovo period koja se zove barzah, ovo će trajati toliko dugo i poslije kao na ovom svijetu beba bude rođen poslije 9 mjeseci i tako će biti duša rođena. I kao smo rekli, duša mora da ima neka tijela. I ta je duša će imati neka tijela, na primjer, oni koji su vjernici, njihova ta tijela će biti od svjetlost i oni koji su nesretni i za njihova tijela će biti od mrak. I Kur'an kaže, vidite kako je Allah vas stvorio prvi put, tako ćemo stvoriti na drugi put, na drugi život. I kao poslije 9 mjeseci beba bude rođen, isto ćete biti vi rođeni. Možda bude jedna zdrava duša, jedna bude slaba duša. Ali svaka duša će dobiti jedan tijela. Ali taj tijela neće imati kao mi imamo na ovom svijetu. Taj će biti potpuno druga tijela. I čovjek kada ide na drugom svijetu, on nosi sa sobom šta je on ovdje zaradio. I stanje čovjeka poslije smrti nije novo stanje, samo je njegovo stanje u ovom životu prikazana očito jasnim u budućem životu. Ovdje čovjek radi dobro djela ili loše djela, ali taj djela ne se vidi na ovom svijetu. Ako čovjek obožava, obavlja namaz, posti se, daje zekat, ide na hadž, pomaže čovječanstvo, ovo sve je dobro djela. Ali taj dobro djela nema neki oblik, ne se vidi. Isto je loša djela, ima ljudi koji ubijaju, koji prave nered na zemlji, oni pravi loša djela, ali taj djela isto ne se vidi. I ovo djela što ovdje ne se vidi na sudnik dan, mi ćemo vidjeti. To će biti onda potpuno vidljivo. I zato neće biti nešto drugo što čovjek nosi sa sobom. Ali zbog da mi ne možemo da razumimo taj stvar i zato Allah nama tako rekao da vi razumijete ovu stvar i onda on dao neki nama primjer. Ali šta se tiče tamo blagodati
mi ne možemo da shvatimo. Allah kaže فَلَا تَعْلَمُ نَفْسُمْ مَا أُخْفِي لَهُمْ مِنْ قُرَّةِ أَعْيُنٍ. A ni jedna duša ne zna kakva njoj je radost od očiju skrivena kao nagrada za ono što je radila. To znači mi ne znamo. Običani Mesija a.s. kaže sve ove blagodati opisao kao da su skrivene i da se u svijetu ne mogu naći neki nalik njima. Očito je da blagodati ovog svijeta nisu skrivene od nas i mi smo dobro upoznati sa mlijekom, šipkom i grožđom i tako dalje, koje ovdje jedemo. Ovo pokazuje da su blagodati budućeg života nešto drugo i nemaju ništa zajedničkog sa blagodatima ovog života osim imena. Imena su Allah nama dao da mi možemo da shvatimo. Inače mi ne možemo da shvatimo. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je jednom rekao za ovi blagodati. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže mala ainun ra'at wala uzunun samiat wala khatara ala kalbe bashar. Poslanik kaže da su u džennet i njegove blagodati takvi kakve nijedno oko nije vidjelo, niti uho čulo, niti su oni spoznati umom čovjeka. Ovo su riječi od časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. A ovo stvari što je rečeno, to su rečene kao primjer. Mlijeko, med, žene, takvi to stvari i to su samo zbog primjera. Ali šta se tiče tih ovi blagodati, Kur'an kaže, to su skriveno. I poslanik kaže, nema ni jedan oko nije vidjelo, niti uho čulo, niti su oni spoznati umom čovjeku. To znači, oni su opisani fizičkim terminima, ali nama je rečeno da je njihov izvor duša i njena bogobojaznost. I kada mi čitamo časni Kur'an dao nama puno primjer za ovi blagodati, za džennet ili nešto, ali je rečeno da je ovo primjer. Na primjer, ima ovdje jedan ajet koji se kaže وَبَشِرِ الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ كُلَّمَا رُزِقُوا مِنْهَا مِنْ ثَمَرَاتٍ رِزْقًا قَالُوا هَذَا الَّذِي رُزِقْنَا مِنْ قَبْلُ وَأْتُوا بِهِ مُتَشَابِهًا وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. I podaje radosne vijesti onima koji vjeruju i čine dobro djela, da su za njih bašće kroz koje rijeke teku, kad god im odatle bude dato neko voće kao opskrba, oni će reći ovo je ono što nam je i prije bilo dato, a bit će im davano samo slično tome. Kur'an kaže šta god mi damo, to će biti samo slično od ovih blagodati koje su vjernici dobili prije. I u njima će za njih biti čiste parovi i u njima će oni zauvijek boraviti. Ono što je svemogući Bog rekao ovdje je da oni koji vjeruju i čine dobro djela grade džennet svojim vlastitim rukama, čije je drveća njihova vjera i čije su izvori njihova dobro djela. Ovaj ajet jasno proglašava, ovo su riječi od imama Mahdi a.s. Ovaj ajet jasno proglašava da će onim ljudima koji su u ovom životu bili hranjeni Božjim ljubavlju, na drugom svijetu biti data ista ishrana u stvarom fizičkim oblikom. Kao smo rekli, ovo što mi radimo dobro djela na ovom svijetu, na drugom svijetu, taj stvar će biti potpuno vidljivo.
I to se zove kao Božje blagodati. I onda šta god čovjek nosi sa sobom i rečeno na Božjim riječima, časni Kur'an kaže wa kulla insanin alzamnahu ta'iruhu fi unukihi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura ikra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Mi smo svako čovjeku dijelo prevezali u njegov vrat i na sudnim danu mi ćemo mu iznijeti knjigu koju će naći otvorenu. Čitaj svoju knjigu, dovoljan je tvoja duša danas kao račundžija protiv tebe. U ovom ajetu je za djela bio metaforički upotrebljen izraz ptica. Kao ptica izleti i Allah koristio na isti termin da kada čovjek radi, taj djela nestane, ali trag ostane. Kao sada na ovo doba i dosta puta oni ufati kriminali, negdje nađe kamera, negdje se snima, onda oni vidi da ovo čovjek pravio taj prekršaj i na ovo, na primjer, često se dešava neko vozi brzo i se slika i onda dođe taj broj auto i toliko se brzinom se vozio, to znači čovjek bude ufatin, zato što onda bude dokaz. I ovdje Allah kaže ovo što o čovječe, šta si ti radio, ti kada dolaziš kod mene, ti ćeš nositi sa sobom sve podatke. Onda ne treba da Allah traži neki svjedok da je ovo radio ono i ono, nego čovjek sam će biti svjedok protiv sebe. I časni Kur'an na drugom mjestu se kaže i onda njihove ruke, njihove noge, njihove uši, svi će svjedoci protiv čovjeka. I on će reći, ti si moje djela, zašto ti pričaš protiv mene? A onda Allah će reći, taj djela će reći, ovo je Allah mene naredio tako. I ovo je isto metafor. Ali šta god čovjek radi, njegov otisak je ispisan na srcu, na licu, očima, ušima, rukama i stopama njegovog izvršitelja. I tako onda on nosi ove sve stvari sa sobom, da li to je dobro djela i da li to je loša djela. I ne možemo da kažemo da Allah je kriv ako nekom on kazni. Čovjek sam je kriv. I onda drugo, kao samo pričali u početak, opšte muslimani, oni misli džennet je kao jedan prostor. Kao mi ovdje vidimo da ako negdje bude lijepo mjesto, ima vrela od vode, drveća, hlad i sve lijep, onda se zove kao bašta, kao džennet. I onda oni misli to je biti posebno mjesto džennet i posebno kao džahannam, kao dva razni prostora. I časni Kur'an šta kaže? Kao smo rekli, na ovo doba Allah podario znanje Imam Mahdi a.s., običani Mesija a.s., i on nama jasnio za sve stvari. Časni Kur'an kaže وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَبِّكُمْ وَجَنَّةٍ أَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ. I ovo je poruka prema vernicima. Allah kaže i požurite prema oprostu od svoga gospodara i džennetu koje okružuje nebesa i zemlje i pripremljen za bogobojazni. I ovdje je rečeno da džennet obuhvata sve mir, nebesa i zemlje. I ovdje je Bog rekao da džennet obuhvata i nebesa i zemlju.
To znači svugdje je džennet. Onda, kada je časni Muhammed sallallahu alejhi ve sellem učio ovo ajet, jedan sledbenik je pitao: o Božje poslaniće, ako džennet obuhvata nebesa i zemlje, gdje je onda džahannam? Subhanallah. On je odgovorio: subhanallah, kad dolazi dan, gdje bude noć. Na drugo predanje je kaže na isto mjesto, ali vi ne razumijete. Da li ste shvatili? I džennet i džahannam je na isto mjesto. I ako mi vjerujemo, kako obično muslimani vjeruju, da džennet je fizički i džahannam je fizički, da li može da postoji u jednom prostor isti stvari, na primjer, i da bude hlad i vruće, kako tamo se kaže da tamo će biti vatra ili takve stvari, da li može bude u jednom mjestu postoji vatra i hladna voda ili nešto tako? Ne može. Šta to znači? To znači ovo je stanje. Ovo je duhovne stanje i časni Kur'an kaže džennet obuhvata nebesa i zemlje. I poslanik kaže kada su pitali gdje je džahannam, on kaže na isto mjesto. Ali vi to ne možete shvatiti. Kako ne možemo da shvatimo? Zato što ovo je duhovni život. Mi možemo da nešto shvatimo, na primjer, ovdje na zemlji, ako uzimamo primjer za dva čovjeka, jedan je zdrav čovjek, jedan je bolesnik. Za zdrav čovjek, on šta jede, njemu je ukusno, mi uzimamo primjer, na primjer, grožđe. Ako je jedan zdrav čovjek, njemu će biti prijatno kada jede. Ali ako je čovjek bolestan, on povrati, ako njemu ponudimo da jede, njemu će biti problem. On će reći, uzimate od mene, neću nešto jesti. I isto, jedan zdrav čovjek i bolestan čovjek na isto prostor može da bude, na isti atmosfera, i to znači časni Kur'an kaže i časni poslanik kaže džennet i džahannam je čovjek nosi unutra u sebe. Postoji u jednom prostor, ali različiti dimenzije. Na primjer, ovdje sada mi snimamo, ali ovdje ima nekoliko, ako mi hoćemo da uhvatimo, sada dolazi svugdje hiljade vrste televizijske kanale, programe, radio, i mi možemo da nađemo priklidan nešto aparti, ove stvari, onda možemo da čujemo. To znači tamo će biti potpuno drugačije. Neće biti tjelesno, nego tamo će biti duhovno. I duhovni bolesnike i oni će tamo patiti, ali oni ko budu zdravi, oni će živjeti sa Božje blagodatima. Na ahiret sva duhovna stanja ovog svijeta biti ispoljena fizički, bilo u doba barzaha, među stanje, ili u doba oživljivanja. Isto časni Kur'an kaže وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى وَمَنْ كَانَ فِي هَذِهِ أَعْمَى فَهُوَ فِي الْآخِرَةِ أَعْمَى وَأَضَلُّ سَبِيلًا. No kogod je slijep na ovom svijetu, bit će slijep na ahiretu i još više zalutao sa putu. I ovdje znači da će duhovna slijepoća ovog života biti pokazana i bit će učeno fizički na ahiretu. Ovo duhovni slijep, ne ako je fizički, ovdje podrazumiva oni koji nisu vidjeli Božje svjetlost na ovom svijetu i postali su kao slijepi, na drugom svijetu oni će stati slijepi. Ovo što smo
pričali za među stanje koje se zove kao zastor, kao barzah. Ovo je jedan dugi period i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže kada se duša ide u groblje, onda se otvara dva prozora. Jedan prozor, ako je čovjek vjernik, njemu dolazi ovo dobar miris i halad od džennet. I ako je čovjek, on pripada za džahannam, njemu dolazi kao vrelo ovo vatra ili nešto tako da on primi. Ali ako neko otvori groblje, ne nađemo ovo neki takvi prozor. Ali ovo isto je metafor. Groblje se znači gdje duša čeka od smrta do sudnjeg dana. Ima dosta dešava, ljudi, oni otopi se more, ne nađe njihove tijela. I onda ne se pravi groblje. Neki zapali, uopšte ne postoji njihove grobovi. To znači, prema islam, grob znači prostor gdje duša čeka za svog konačni, na primjer, do sudnjeg dana. I ovo se pripremi do sudnjeg dana. I sudnjeg dan šta bude ovo toliko blagodati i ova duša odmah poslije smrt nema toliko osobine da može da odmah ona dobije taj hrana. Na primjer, ako jedna beba nije, dok ne, kao smo rekli, dok ne potpuni svoj oblik, ne može da bude zdrav. I isto, ako je jedna beba, ne može da prvi dan neko ponudi meso. On mora da prođe taj jedan period. I isto, ova duša koja će dobiti kazna, na ovo stanje koja se zove barzah, se sprema da može da dobijaju takav ovo kazna. I, na primjer, za Firaon i njegovi ljudi koji su bili sa njega, časni Kur'an kaže an-naru yu'razuna alaiha ghuduwan wa ashiyan wa yawma tuqumu saatu adkhilu ala firauna ashaddal azab. Vatra koju su oni izloženi ujutro i u večer, a na dan kad sad dođi, bit će rečeno bacite Firaonovo narod u najstrožijoj kaznu. To znači, oni od jutros do veče, oni dobijaju Božje kazna, ali na sudnjeg dan Allah kaže onda će biti potpuno više kazna. I bacite Firaonovo narod u najstrožoj kaznu. Ovo je za sudnjeg dan. Zato ovo što je rečeno u časnom Kur'anu za nagrada i za kazna, ovo je sve metafor. Ali duše će dobiti neki oblik, neka vrsta tijela, potpuno druga tijela. I ovo, na primjer, kao smo rekli, Allah kaže da vidite kako je Allah vas stvorio prvi put i takvo će biti vaš život na drugi put. I kako čovjek počine od jedan kape i sve, i onda poslije 9 mjesec izađe jedan lijep zdrav beba. I na isti način ovo proces će trajati i duše kada budu spremni potpuno za nagrada ili za kazna, onda će biti isto kao su rođeni, kao beba bude rođen, isto duše će biti rođene i tada Allah će dati potpuno kazna ili potpuno nagrada. I oni koji živi svoj život ovdje bez Boga, Allah kaže na sudnjeg dan neće biti rečeno huzuhu fagulluhu summal jahima salluhu summa fi silsilatin zaruha
sabuna ziran faslukuhu. Ovo je sada kazna. Allah kaže uhvatite ga i okujete oko vrata, onda ga bacite u džahannam, onda ga vežite u lanace 70 lakata duge. 69 sura, 31. i 32. ajet. Imam Mahdi a.s. kaže ovi ajeti pokazuju da će duhovna patnja ovog svijeta biti fizički ispoljena na ahiretu. Na primjer, ovratnik ove svjetske želje koji je naganu njegovu glavu prema zemlji postaće fizički vidljivo u životu poslije smrti. I vatre ovo svjetskih želja će se vidjeti u punom plamenu. I Imam Mahdi a.s. dalje kaže, ali onaj koji je nesratan troši ovih 70 godina uhvaćan u sprijalu svjetski okupacija i ne želi da bude oslobođen iz ovog lanaca, biti pokazani kao lanac od 70 lakata, jedan lakat za svaku godinu. To znači ovo što Allah kazni, taj osoba, on će sam nosi sa sobom svoje dijela, svoje kazna, ali Allah ne voli da kazni. I inshallah, na drugom dijelu mi ćemo objasniti još neke stvari šta je nama rečeno u časnom Kur'anu vezani džennet i vezani džahannam. I vama će biti potpuno jasno da ovi ljudi koji misli i džennet ili džahannam je fizički i tjelesni, oni su potpuno pogrešili. Oni nisu shvatili Božje poruka, oni nisu vidjeli šta je Allah njih rekao. I za džennet isto je rečeno, ovo je primjer. Kada se ne kaže ovo je stvarnost, ovo je primjer. I drugo, ovi stvari što je rečeno da će vjernici tamo koristiti i na ovom svijetu ako nekome damo, da li može da bude on zadovoljan da samo bude med i mlijeko i meso i žene i nema neki drugi obaveza? Da li može da bude ovo je svrh? Da li može da bude zbog toga Allah stvorio čovjeka da na kraju kada je on završi ovo svijet i prođe barzah i onda dolazi sudnjeg dana i on odlučio da ove duše ostane do uvijek. I da šta bi oni onda radili? Da tamo leži, da tamo je mlijeko, med i žene i uživaju. Da li ovo može bude svrh života na ovom svijetu i na drugom svijetu? Ne može. Ovo su metafori i Allah nama objasnio da ovo stvari treba da razumijete. Ovo su samo primjeri kako ovdje vama bude dobro sa ovim stvarima na sudnji dan. Ovo vaša dijela, dobro dijela, potpuno će biti ukusna na sudnji dan i vi ćete vidjeti ovo dijela na sudnjeg dana, na neki oblik. I za taj oblik opšte mi smo nepoznati, mi ne možemo da shvatimo. I onda samo je Allah rekao taj ukus je nešto sličan. Neka Allah svakome podari svoj blagodat i svaki čovjek dobi Božje ovo zadovoljstvo i da on služi njegov džennet, neka Allah tako čini. Pričat ćemo još sa ovom. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.